120 sekundi Televizije Banat. Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Marija Trišić. Ovo su vesti za sredu 3. jul. Pod sloganom Plati karticom i pobedi ovoga mjeseca startovalo je takmičenje Šampioni bezgotovinskog plaćanja, u kojem učestvuje 60 gradova i opština Srbije. Takmičenje organizuju Kancelarija za informacione tehnologije i elektronsku upravu u saradnji sa Naledom i uz podršku kompanija Mastercard i Visa. Učestvuju i grad Vršac i opština Plandište, a lokalne samouprave koje budu najuspešnije u motivisanju građana i privrede da takse, naknade i poreze plaćaju bezgotovinski, odnosno karticama, zaslužit će vredne nagrade, među kojima su dečije igralište i izrada internet prezentacije. Turistička organizacija Vojvodine u Temišvaru organizuje Dane Vojvodine. Nakon sinoćnje večeri vojvođanskih vina, turistička ponuda Vojvodine biće predstavljena danas od 16 časova na glavnom trgu u Temišvaru. Svoju ponudu predstavit će i turistička organizacija Vršac, turistička organizacija Bele crkve i opština Plandište, zajedno sa vinarima i drugim pružaocima usluga iz oblasti turizma. Dan borca 4. juli biće obeležen sutra i u Vršcu u 11 sati u centru grada kod spomenika antifašiste i narodnog heroja Žarka Zrenjanina. Prisutnima će se obratiti predstavnici grada, subnora i patriotskih organizacija, a venci će biti položeni i na spomenike Anđe Ranković, Žive Jovanovića, Save Munćana i Strahinje Stefanovića. Nakon 6 trka Srpskog sportskog karting saveza i svih 6 pobjeda u klasi mini, Vršćanin Igor Tešević ide na zasluženu pauzu do septembra što se tiče Srbije. Na međunarodnoj sceni Igor nastavlja sa trkama u Bugarskoj i Rumuniji, gde će braniti boje naše zemlje u karting sportu. Dvojac 19-godišnjaka iz Vršca Predrag Radak i Lazar Radisavljević potpisali su ugovore sa klubom malog fudbala Crvena zvezda. Radak je inače standardni reprezentativac omladinske fudbal reprezentacije Srbije, a obojica su u prethodne sezone branili boje kluba malog fudbala Forum iz Vršca. Do kraja dana, prema prognozama, umereno, oblačno i nešto prijatnije nego prethodnih dana. Najviša temperatura u Vršcu biće 30 stepeni. Naredne vesti na programu su za sat vremena. Hvala na pažnji. Stotinu 20 sekundi Televizije Banat.